Udruženje djece i mladih oboljelih od šećerne bolesti Zeničko-Dobojskog kantona uz podršku Ministarstva zdravstva bilo je domaćin panel konferencije o temi Diabetes, pumpice i senzori put do pomagala. O izmjenama i proširenju liste ortopedskih pomagala razgovarali su ljekari, pacijenti i predstavnici zdravstvenih institucija koji svi zajedno imaju cilj očuvati zdravlje pacijenata oboljelih od diabetesa koji je nažalost svakim danom sve više – Cilj konferencije bio je da se ljekarima i pacijentima približi obim prava i put kojim se dolazi do inzulinske pumpe i senzora za kontinuirano mjerenje glukoze u krvi, koji su novim proširenjem liste dostupni i mladima oboljelim od diabetesa tip 1 u Zeničko-Dobojskom kantonu, kaže doktorica Aida Salčinović, ministrica zdravstva kantona koja je aktivno uzela učešća na konferenciji. Jedan od zaključaka konferencije jeste i da se pomaci mogu postići zajedničkim djelovanjem i saradnjom struke, udruženja pacijenata i institucija koje na ovaj način pokazuju da su uzoboljele i da imaju sluha za probleme građana, posebno djece i omladine, navodi su informacije iz službe Zeničko-Dobojskog kantona.